Gimnazija Pirot, studije hemijskog inženjerstva usmerenog na polimere na Tehnološko-metalurškom fakultetu u Beogradu, stipendija kompanije Tigar Tires, potom i posao u toj kompaniji. Ovako izgleda putokaz od obrazovanja do posla Piroćanca Nikole Manića, sada inženjera u kompaniji Tigar Tires. I počeo sam da radim pa bukvalno 10 dana nakon što sam uzeo svoju master diplomu. Slobodno mogu da kažem da je naš fakultet izuzetno perspektivan i da znanja koje smo ovde stekli mogu da se primene u bukvalno svim industrijama i bilo kojoj proizvodnji u našoj zemlji, konkretno u Tigru. Pa slobodno mogu da kažem da skoro sve što smo radili na fakultetu ovde može da nađe primenu u nekim procesima ili u bilo kakvim drugim delovima proizvodnje. Iz kompanije se na kratko vratio u gimnaziju da bi sa sadašnjim maturantima i drugim zainteresovanim đacima podelio iskustva sa fakulteta iz kompanije. Sa njim su bile i njegove kolege, kao i aktuelni studenti Tehnološko-metalurškog fakulteta u Beogradu i profesori ove visokoškolske obrazovne ustanove. To je jedan tehnički fakultet, ali takođe je zastupljeno dosta i prirodnih nauka, tako da đaci koji vole i prirodne nauke i tehniku mogu da naprave jako zanimljivu kombinaciju. To im s druge strane daje veliku širinu u budućem zaposlenju i širok spektar. Da li žele da se bave, da rade za neku kompaniju, da razvijaju sopstveni biznis, da se bave naukom dalje, znači to im fakultet nudi. Znanje i veštine koje im fakultet nudi i koje steknu značajni su i za kompaniju Tigar Tires, potvrđuju iz kadrovske službe. Generacije ljudi iz Pirotske gimnazije su upisivali Tehnološko-metalurški fakultet, a onda imali karijeru u Tigar Tiresu, bilo uspešnu karijeru. Prvi korak ka toj karijeri može da bude upravo stipendija za koju mogu da konkurišu. Ti podsticaji ogledaju se u mesečnoj naknadi, novcu za knjige, ali i sigurnom poslu posle diplomiranja. Primer za to su brojni stručnjaci i sada radnici ove kompanije. Jedan od načina saradnje sa srednjim školama su i ovakvi informativno-edukativni susreti stručnjaka i đaka. Radujemo se tome, jedan vid saradnje i sa Tigar Tiresom. Vi znate da Tigar Tires ima sa nama širok spektar planova saradnje. Ovo je jedan vid saradnje i nastavljamo preko Tigar Tiresa saradnju sa gradom, sa fakultetom i drugim fakultetima. Tehnološko-metalurški fakultet godišnje upiše oko 300 brucoša na budžetu. Za nastavak školovanja na fakultetima gimnazijalcima znače znanja koja stiču na prirodno-matematičkom, društveno-jezičkom smeru, ali i u specijalizovanim odeljenjima za računarstvo, informatiku i audio i scenske vizuelne umetnosti i bilingvalnom odeljenju.